Dragi prijatelji, sve vas srdačno pozdravljam i ovom novom prilikom. Dobrodošli na moj YouTube kanal, dobrodošli u novi video na mom kanalu za vas koji se možda prvi put srećete i sa mojim likom i sa mojim predavanjima. Ja sam Nemanja Boričić i želim vam dobrodošlicu na moj YouTube kanal. Drago mi je da možemo ponovo biti zajedno i da možemo ponovo razmišljati na važne teme za naš prolazni život. I drago mi je da imam ponovo priliku da u ovom novom videu reklamiram Sveto pismo koje besplatno poklanjam svima vama koji ste zainteresovani da posvetite posebnu pažnju u svom životu proučavanju ove svete knjige i na taj način upoznavanju Božje volje. Ja vas podstičem da naručite ovo Sveto pismo tako što ćete mi na e-mail koji se nalazi u opisu ovog videa poslati vaše podatke i ja ću rado u nekom razumnom roku vama poslati besplatno Sveto pismo. Jedino što ćete trebati platiti to su poštanski troškovi, ali oni su mali i zanemarljivi. Tako da eto, ja vas još jedan put pozivam, budite slobodni i hrabri da naručite ovu tako važnu knjigu za naš prolazni, ali onaj večni, neprolazni život. Zaželeo sam da u novom videu koji je trenutno pred vama obradim jednu vrlo važnu temu, za naše razumevanje Boga i Božijeg karaktera, ali i za razumevanje našeg života i naših dužnosti pred Svetim Bogom. Želeo sam da pričam o jednoj temi koja je veoma intrigantna u hrišćanskom svetu i oko koje postoje velike podele, a mislim da bi trebalo s pažnjom proučavati tu temu jer veoma, veoma je važna za naše razumevanje spasenja. Bavit ćemo se sadržajem ili unutrašnjošću izgubljenog kovčega zaveta. Vi znate da u Starom zavetu je kovčeg zaveta bio najdragoceniji predmet u jevrejskom hramu i to nije po ljudskoj odluci bilo tako, već po Božjoj. To je bio kovčeg koji je bio na specifičan način izrađen. Bio je presvučen čistim zlatom, na njemu su bila dva heruvima, anđela, koja su sa raskriljenim krilima na neki način zaklanjala Božji presto, odnosno mesto Božje prisutnosti. Taj kovčeg je imao nadprirodnu moć, jer je bio povezan sa stalnom Božjom prisutnošću među njegovim narodom, sa pobedama u bitkama, sa presušivanjem reka koje su vrlo često znale da presuše pred sveštenicima koji su nosili taj tako sveti predmet starozavetnog šatora od sastanka, koji je Mojsije izgradio po Božjem uputstvu i često su se dešavale katastrofe i pomori onda kada su ljudi se na neadekvatan način odnosili prema tom kovčegu. Tako da ovaj kovčeg je veoma važan bio za Božji narod i on je u jednom trenutku iz šatora od sastanka premešten trajno u hram Solomonov, čuveni Solomonov hram, jedno od svetskih čuda, i u nekom trenutku on je bio izgubljen, delovanjem tajanstvenih okolnosti, kovčeg je nestao. I mi možemo da se pitamo šta je tako posebno u vezi sa tim kovčegom, zašto je sadržaj kovčega zahtevao tako posebnu izradu, tako posebnu zaštitu i u krajnjoj liniji gde je on nestao, gde je sada taj kovčeg zaveta. Mnoga tajna društva su se trudila da pronađu taj kovčeg, recimo poznato je da su vitezovi templari bili fascinirani kovčegom zaveta i trudili su se da ga pronađu i u jednom trenutku su kazali da su ga pronašli i da su ga preselili u jednu od kapela u Škotskoj. Drugi su također govorili da su ga pronašli. Recimo, jedan od poznatih arheologa je kazao, ustvrdio da ga je pronašao, da ga je video svojim očima i da zna tačno gde se nalazi. Također, određeni drugi ljudi su tvrdili da su pronašli kovčeg zaveta i da konačno se nalazi u njihovom posjedu tako važan predmet iz istorije Božijeg naroda. Čak jevrejski Talmud kaže i tvrdi da je sam kovčeg zaveta sakriven ispod brežuljka hrama u Jerusalimu i neki rabini tvrde da su čak i videli kovčeg i da su se sreli sa tim kovčegom. Ono što je pitanje, šta je tako posebno u vezi sa tim kovčegom? Da li je potraga, možemo se pitati, za izgubljenim kovčegom samo još jedna potraga za blagom iz davnina? Ili tu možda postoji nešto više? Ja bih voleo
više da se bavimo unutrašnjošću tog kovčega, šta se u njemu nalazilo i kakvo je to blago sakriveno u njemu, pa je Bog zapovedio da na taj specifičan način se čuva to blago i da li je to blago možda davalo svetost samom tom predmetu koju smo malo pre pomenuli, svetost koja je tako velika bila da su pred njom se i voda pomerala i čuda dešavala i Božja prisutnost je bila tu nad tim kovčegom. Šta je posebno unutar tog kovčega bilo? Ja verujem da je važnije da se bavimo sadržajem tog kovčega nego samim kovčegom kao predmetom. I eto, šta se nalazilo u unutrašnjosti kovčega Zaveta kada analiziramo Sveto pismo? Mi vidimo da se u kovčegu Zaveta nalazile zapovesti, koje je dve ploče zapovesti koje je Mojsije stavio u kovčeg Zaveta kada je sišao sa gore. Mojsije je dobio od Boga 10 Božjih reči ili 10 zapovesti, dekalog, kako mi danas kažemo, koji je Gospod izgovorio pred ljudima. Čak znamo da su te zapovesti po biblijskom tekstu u 2. Mojsijevoj 31. poglavlju 18. stihu kaže napisane su Božjim prstom. One su tako važne bile da ih je Bog sam na kamenu napisao sobstvenim prstom. I te ploče zapovesti, taj dekalog, te zapovesti koje su večne, bile su pohranjene u sam kovčeg Zaveta. Evo kako otprilike je to izgledalo. U unutrašnjosti kovčega Zaveta, u najsvetijem delu nameštaja u svetnji i nad svetnjama, to je bio kovčeg Zaveta, tu su bile pohranjene Božje zapovesti koje je Bog svojim prstom napisao. I 10 zapovesti su bile svete i na taj način zaštićene. Zašto sam rešio da se bavim ovim pitanjem, pitanjem dekaloga, pitanjem sadržaja kovčega Zaveta? Zato što u susretima sa hrišćanima, mnogim raznim hrišćanima s kojima se srećem i razgovaram, često nailazim na jednu ideju da je Novi Zavet, vreme milosti u kome mi sada živimo, kada smo pod blagodaću, kako kažu ljudi, sada je vreme drugačije nego što je ranije bilo i sada Bog ima drugačiji način vođenja svog naroda, kažu takvi ljudi koji tako razmišljaju. Zakon više ne važi, sada smo pod blagodaću i blagodat na neki način ukida zakon. Ja imam problem s tom idejom zato što ona nije biblijska. Ispada po toj ideji koju većina hrišćanstva prihvata, skoro 80-90% hrišćana prihvata takvu ideju, ispada da Božji plan spasenja i spasavanje blagodaću, kako se mi zaista spasavamo, ukida Božji moral i Božjih 10 večnih zapovesti, kako Bog u svojoj reči kaže. Međutim, mi kada pošteno se okrenemo Bibliji, mi ćemo vidjeti da Božji plan spasenja nema za cilj da ukine Božji zakon, zakon 10 zapovesti, dekalog, taj moral Božji koji nam je Bog dao. Ne, nego plan spasenja ima za cilj da taj zakon utvrdi, ispuni u nama. I Novi Zavet i Stari Zavet se slažu jednako po tom pitanju. Nema nikakve razlike. Bog se nije promenio. Ranije je bio kruta pravda, sada nas spasava milošću i blagodaću. To je neodrživ stav ako ste dobar poznavalac Svetog pisma. Međutim, to može opstati kada ljudi po inerciji, slušajući razne teorije, prihvataju te teorije. Ako se zadubite u Božju reč i počnete da je proučavate pažljivo, vidjet ćete da su se ljudi spasavali verom i u Starom i u Novom Zavetu, da je 10 zapovesti bilo aktuelno i u Starom i u Novom Zavetu i vidjet ćete kako je to biblijski kada posmatramo jednostavna tema. Hajmo da analiziramo šta Novi Zavet kaže o 10 zapovesti. Pazite u Rimljanima Pavle šta kaže u 7. poglavlju 12. stihu. Tako je dakle zakon svet i zapovest je sveta i pravedna i dobra. Dakle, opšte prihvaćeno je to gledište danas pogrešno, gde kaže da su 10 zapovesti bile obavezne za ljude u Starom Zavetu, a za nas danas nisu. Jednostavno, mi se danas spasavamo blagodaću i mnogi kažu danas da je čak zakon prokletstvo i mi nismo pod prokletstvom, nego smo pod milošću. Sa druge strane, mi kad pogledamo Novi Zavet, ovo je samo jedan od tekstova, vidjet ćemo da Novi Zavet ima veoma pozitivan stav prema 10 zapovesti, isto kao i Stari Zavet. Novi Zavet ističe
da je gospodnji zakon savršen i onda prema tome je nezamislivo da osoba koja je sveta ili možda neka crkva koja se smatra svetom, da ikada može da ustane protiv svetog zakona i nezamislivo je da bi neka Božija crkva, koja je sveta Božija crkva, mogla da sveti Božji zakon ukloni od očiju ljudi, da sakrije tu ideju o važnosti 10 zapovesti i njihovoj trajnosti. To nikako ne bi mogla da učini sveta osoba niti sveta crkva. Mi s druge strane danas imamo crkve koje su čak se drznule da promene dekalog u svojim spisima, u svojim učenjima kojima uče svoje vernike. Da vi kada uđete u 10 zapovesti kako su napisane u Bibliji i kada uđete u 10 zapovesti u knjige tih crkava ili njihove određene knjige učenja i vere njihove, dogme, da tako kažemo, vidjet ćete da se to apsolutno razlikuje. To nikako nije moglo da se učini pod uticajem Svetog Duha i vidjet ćete da pismo to na neki način negira. Evo zašto. Kada gledamo u Bibliji, u Novom i u Starom Zavetu, ideju o Novom Zavetu koji će Bog učiniti nakon Zaveta koji je učinio sa ljudima pod Sinajem. Pogledajte šta Jevrejima poslanica kaže, a ovo je citat iz Jeremijine knjige. Kaže, evo idu dani, veli Gospod, i načinit ću s domom Izraeljevim i s domom Judinim nov zavet. Ne po zavetu koji sam načinio s ocima njihovim onaj dan kad sam ih uzeo za ruku i kada sam ih izveo iz zemlje Misirske, jer oni nisu ostali u tom mom zavetu. I ja nisam mario za njih, govori Gospod. Jer evo, ovo je zavet koji ću učiniti s domom Izraeljevim posle ovih dana, govori Gospod. To je dakle ideja o novom zavetu koji će Bog učiniti sa vernima. Kaže, daću zakone svoje u misli njihove i na srcima njihovim napisaću ih i bit ću im Bog i oni će biti meni narod. Ljudi najčešće kažu, zakon je za Jevreje, zapovesti su za Jevreje. Međutim, kada Bog govori o novom zavetu koji će učiniti sa ljudima, on ne govori o nekoj milosti koja ukida zakon. On govori o tome da u onom ranijem zavetu koji je Bog činio sa njima, oni nisu ostali zbog njihove neposlušnosti, a sada će Bog učiniti novi zavet i šta će biti suština tog novog zaveta? Da će zapovesti Bog upisati Duhom Božjim na ploče naših srca. To i apostol Pavle kaže, mi smo napisali Božju reč, Božji zakon u srca vaša, ne penkalom, ne nekim klinom u kamenu, nego Duhom Božjim na srcima vašim. Zanimljivo je, Duh Božji se često naziva u Bibliji prstom Božjim. I kao što je Bog pisao prstom Božjim na dve ploče u starozavetno vreme, dakle na Sinaju, tako Bog obećava da će napisati prstom svojim, odnosno Duhom Svetim, zapovesti, zakon svoj u naša srca. I mi vidimo da čak i novi zavet se temelji na tom Božjem obećanju, obećanju blagodati, da će Bog na natprirodan način nas tako promeniti, tako obratiti, ne da učini da mi počnemo da kršimo moral sada sa njegovom dozvolom, nego da silom njegovom možemo taj moral da ispunimo, jer sami to ne bismo mogli bez duha njegovoga. Dakle, novi zavet ne podrazumeva negiranje zapovesti, ne, nego njihovo izvršenje u nama Duhom Svetim po Božjem obećanju. Hajde da vidimo šta Biblija kaže, kako zvuče i glase te Božje zapovesti koje su isprva napisane u 2. Mojsijevoj 20, a onda ih nalazimo i u 5. Mojsijevoj 5. poglavlju. Prva zapovest kaže, nemoj imati drugih bogova osim mene. Druga zapovest kaže, ne gradi sebi lika, kipa, slike, nemoj im se klanjati, nemoj im služiti. To su stihovi 4 i 5 u 20. poglavlju 2. Mojsijeve. Treća zapovest kaže, ne uzimaj uzalud ime Gospoda Boga svojega. Četvrta zapovest o danu od odmora kaže, sećaj se dana od odmora da ga svetkuješ. Sedmi dan je odmor Gospodu Bogu tvojemu. Peta zapovest kaže, poštuj oca i mater svoju. Šesta zapovest kaže, ne ubi. Sedma kaže, ne čini preljube. Osma, ne kradi. Deveta,
ne svjedoči lažno na bližnjeg svoga. I deseta, ne poželi ništa što je bližnjeg tvojega. Ono što je važno da kažemo, 10 zapovesti nisu samo nekih 10 preporuka ili 10 predloga. To su zapovesti koje je nama Bog dao. Dakle, 10 zapovesti su obavezna načela ljubavi i ona sačinjavaju okvir srećnog i radosnog života, čak i svetog, što je najvažnije, svetog života na koji nas je Bog pozvao. Dakle, to je nešto što Biblija jasno kaže. Međutim, neko može reći sada, ali mi se spasavamo blagodaću, a ne zakonom. Ja verujem da se spasavamo blagodaću, to je jedna od najdivnijih tema. Bog je blagodatni Bog. Međutim, kada uđemo u Novi Zavet, mi ćemo se iznenaditi šta Božja reč u Novom Zavetu kaže o odnosu blagodati i zakona Božjeg, zakona 10 zapovesti. Jer ste blagodaću spaseni, kaže Božja reč, kroz veru. I to nije od vas. Dar je Boži, ne od vaših dela, da se niko ne pohvali. Dakle, mi se nikad ne bismo mogli spasti držanjem 10 zapovesti. Mi se u potpunosti spasavamo Božijom blagodaću koju prihvatamo verom. Kad mi prihvatimo ovaj dar spasenja, tada Sveti Duh počinje da menja naš život. Čovjek se ne može spasti držanjem 10 zapovesti. To je jako važna biblijska istina. Moramo se paziti legalizma, moramo se paziti na oslanjanje, na držanje zakona. To je nebiblijski, to nije ono što Bog želi od nas. Mi držanjem zakona ne možemo da doprinesemo ni jedan milimetar našem spasenju. Dakle, Isus plus, šta je jednako sve? Znate kako glasi rešenje ove jednačine? Isus plus ništa jednako je sve. Dakle, mi se držanjem svojih zapovesti, odnosno Božjih zapovesti, dakle, mi se držanjem Božjih zapovesti ne spasavamo. Dakle, držanje zapovesti je naš odgovor ljubavi prema Bogu. Ne da bismo se spasli, već zato što smo spaseni. U tome je velika, velika razlika. Dakle, kada Isus kritikuje fariseje u Novom Zavetu, on ne kritikuje sam zakon, samo držanje zakona, već kritikuje tu ideju koju su oni imali u sebi, a to je da mogu da se spasu držanjem zakona, svojim delima, a to je nemoguće, Biblija kaže. Spasavamo se samo darom večnog života koji imamo u Isusu Hristu. Blagodaću smo spaseni, ali kada smo spaseni, iskustvo spasenja nas vodi u poštovanje Božijeg moralnog, večnog moralnog zakona. Možemo se zapitati kakva je onda uloga Božijeg zakona ako se zaista, kao što kažemo, ne možemo spasiti držanjem zakona. Pogledajte šta apostol Pavle kaže. Šta ćemo dakle reći? Je li zakon greh? Bože, sačuvaj. Nego ja greha nisam poznao, osim kroz zakon, jer nisam znao za želju dok zakon ne kaza ne zaželi. Tokom cele istorije način spasenja se nikada nije menjao. Čak i u Starom Zavetu ljudi su se spasavali blagodaću. Uzmimo za primjer Adama i Evu. Kako su se oni spasli? Držanjem zakona? Ne. Njima je Bog otkrio jagnje u kome će biti njihovo spasenje i u hebrejskim tekstovima mi vidimo da su oni poverovali u to, u tog gospoda koji će biti rođen kao ženin potomak u kome će biti spasenje. Oni su verovali opravdanje verom u jemca, verom u jagnje, verom u krv jagnjetovu, verom u krv Hristovu. Kako je Noe spasen? Da li je on spasen držanjem zakona? Piše, verom je Noe prihvatio taj Božji plan spasenja. I on je kroz milost bio prihvaćen. Radi milosti ga je Bog prihvatio, kaže Božja reč. Nikad se niko nije spasavao svojim delima u Starom Zavetu, niti se u Novom Zavetu mi spasavamo svojim delima. Imate jedan jasan tekst u Novom Zavetu koji to i potvrđuje. Kaže, zakon, misli se na starozavetno vreme, aludira pisac na starozavetno vreme, apostol Pavle, zakon nam je bio čuvar do Hrista, ali ne kaže da se opravdavamo držanjem zakona, nego tekst ovako kaže, zakon nam je bio čuvar do Hrista da bismo se verom opravdali. A sad kad je došla ta istina, kad je došao Hristos, nismo više po čuvarom. Znači sada vidimo samu suštinu zakona,
Sada vidimo samu suštinu opravdanja verom. I sada vidimo jednu dublju realnost zakona. Ne promenjen zakon, nego još dublja merila koje Hristos na gori blaženstva nama proklamavao kao zakon Božijeg carstva. Koja je svrha, koja je uloga Božijeg zakona? Božji zakon je kao neko ogledalo. Ogledalo mi pokazuje prljavštinu ili neku manu na mome licu. To ogledalo ne može da opere moju prljavštinu, ne može da opere neku anomaliju koja postoji na mome licu. Može to da učini sapun ili neka druga materija kojom to mogu ukloniti. Dakle, zakon nas ne može spasti, ali zakon nama otkriva kolika je naša potreba za spasiteljem i za spasenjem i vodi nas ka Hristu. Zašto danas ima jako malo pravih obraćenja i tako malo ljubavi prema Gospodu Isusu Hristu? Zašto smo mi hrišćani tako paralisani i sa tako malo ljubavi prema Gospodu? To naši životi pokazuju. Zato što nismo ni svesni koliko smo krivi pred Bogom i samim tim nismo ni svesni kolika je dubina pada u koji smo došli, odnosno do kog smo došli, samim tim i kolika je dubina ljubavi Božije kojom nas je On ljubio kada je dao Hrista za nas. Bez zakona, Biblija kaže, ne bi bilo ni spoznanja greha, a bez poznanja greha ne bi bilo ni naše potrebe za spasiteljem. I sada, jako je važno i relevantno jedno pitanje, šta je Isus kazao za zapovesti, za dekalo, kako se Isus odnosio prema zapovestima. Nama je najbitnije kako se Isus odnosio prema bilo kojoj temi, a ne kako se neki naši današnji autoriteti, duhovni odnosi ili naše crkve kojima mi pripadamo. Mi se moramo vratiti ka Bibliji, mi se moramo vratiti ka reči Božjoj. Suviše smo se udaljili od reči Božje i otuda ovakva paralisanost i život bez duha među raznim hrišćanima. Šta Isus kaže o zapovestima? Kakav je njegov stav o zapovestima? Kaže Isus, ako želiš ući u život, drži zapovesti. Isus je verovao u zapovesti, nije imao negativno mišljenje o njima. Učio je zapovesti i sam je držao Božije zapovesti. Pogledajte šta kaže Isus kada je u pitanju eventualna promjena ili podrška 10 zapovesti. On kaže, nemojte da mislite da sam ja došao da pokvarim zakon. Ako ko pokvari jednu od ovih najmanjih zapovesti i nauči tako ljude, najmanji će se nazvati u carstvu nebeskome. A ko izvrši i nauči, taj će se veliki nazvati u carstvu Božijemu. Znači, Isus nije došao da menja, ukida zakon. Isus je došao da izvrši taj zakon, da ga sam ispuni, ali je došao i da ga ispuni u nama duhom Božijim. Svaki propovednik, svaki verski vođa, religijski vođa koji govori da je zakon ukinut ili da više uopšte nije važan, direktno se protivi samoj Bibliji i direktno se protivi samom Isusu i njegovim svetim rečima. Dakle, ne postoji opravdanje biblijsko za takav stav među raznim današnjim učiteljima. Isus je rekao da ni ne pomišljamo da je On došao da ukine zakon. Međutim, ja sam imao priliku puno puta da sedim sa određenim ljudima koji su teolozi raznih denominacija i da diskutujem sa njima. Jednom prilikom sam doživio da jedan čovjek kaže meni, mi verujemo u Novi Zavet, mi ne verujemo, kaže, u Stari Zavet, mi ne verujemo u tu starozavetnu objavu, najbitnije je nama novozavetna objava, samim tim govori da su tu neke suprotnosti između, što Biblija ne podržava. I kaže on, mi danas kao hrišćani imamo dve zapovesti koje nam Isus dao, a ne 10 zapovesti. 10 zapovesti je za Jevreje. Ja ga pitam koje su to zapovesti, on kaže dve zapovesti. Ljubi Boga i ljubi bližnjeg svoga, kao samog sebe. Ja sam šokiran, zato što te dve zapovesti su sama suština dekaloga i verovatno taj čovjek je mislio na ovu misao koja se nalazi u Mateju 22:37-40. Kaže, ljubi Gospoda Boga svojega, svim srcem svojim i svom dušom svojom i svom mišlju svojom, ljubi bližnjeg svoga kao samog sebe. Isus kaže, ovim dvema zapovestima visi sav zakon i proroci. I onda ljudi kažu, Isus nam je kazao, ostavljam vam nove zapovesti, i to su zapovesti ljubavi, i mi njih trebamo držati, a ne 10 Božjih zapovesti. Međutim, pogledajte šta Isus kaže kada govori
ovim dvema zapovestima. Kaže, ove zapovesti, o njima visi sav zakon i proroci. Šta je u stvari Isus uradio kada je govorio o dvema zapovestima ljubavi, kao novim zapovestima? On je u stvari citirao prvu zapovest, prvu tu zapovest ljubavi da ljubimo Boga iz 5. Mojsijeve, iz 6. poglavlja, iz 4. i 5. stiha. Kaže, zato ljubi Gospoda Boga svojega i sveg srca svojega i sve duše svoje i sve snage svoje. Vidite da je to zapovest data još u Starom Zavetu i da se ništa nije promenilo, ako pažljivo posmatramo Bibliju. Druga nova zapovest, kako kaže ovaj učitelj verski, kaže da je zapovest o ljubljenju bližnjeg svoga. To je nešto što je nama u Novom Zavetu dato. A 10 zapovesti je prošlost. Ali pogledajte šta kaže Stari Zavet. Bog preko Mojsija kaže Jevrejima ono vreme, nemoj da budeš osvetljiv, nemoj da nosiš ljutinu na sinove naroda svojega, nego ljubi bližnjeg svoga kao samog sebe, kaže Gospod. Ja sam Gospod. Kada Isus kaže da o ovema dvema zapovestima visi sav zakon, pogledajte ovdje šta kaže, o dvema zapovestima ljubavi visi sav zakon i proroci. Znate šta je u stvari Isus time hteo da kaže? Primenimo to samo kroz sliku koju je Isus dao. Dakle, Isus je naglasio da zakon visi o dvema zapovestima o ljubavi, a to znači, kao što vrata vise na dve šarke, vi ako nemate šarke na pravom mestu, vrata vam uopšte neće koristiti. Šarke ne zamenjuju vrata. Šarke određuju da li ta vrata rade pravilno. Isus nikad nije govorio da su 10 zapovesti zamenjene ljubavlju. On jednostavno izjavljuje da svaki pokušaj da se zapovesti drže bez ljubavi označava da je promašena sama suština zapovesti. Da zapovesti uopšte nisu održane. U stvari, mi ako volimo Boga i svoje bližnje, onda ćemo sasvim prirodno držati i svih 10 Božjih zapovesti. Kad posmatrate onako kako su date Mojsiju, jedna ploča ima 4 zapovesti koje ukazuju na način na koji mi ljubimo Boga. Od 1. do 4. zapovesti mi pokazujemo time kako mi to ljubimo Boga. Neću ljubiti Boga ako se klanjam nekim idolima. Neću ljubiti Boga ako ne odvajam vreme kada je On to rekao da imam dan od odmora zajednice sa Njim. Ići ću svojim putevima i time ću, bez obzira što govorim da volim Boga, pokazati da ja ne služim Njemu i da mi nije stalo do Njega. Druga ploča, ne kradi, ne čini preljube. Pa kako ja mogu da kažem da volim svog bližnjega ako ja, recimo, kradem nešto njegovo ili želim nešto njegovo ili učinim preljubu sa njegovom suprugom ili njenim mužem i tako dalje. Ja ne volim svoje bližnje. Ljubi Boga i ljubi bližnjeg svoga, to je samo siže zapovesti i ideja da zapovesti možemo jedino držati motivisani ljubavlju. Ništa drugo od toga. E sad možemo da se zapitamo da li blagodat o kojoj toliko pričaju mnogi ljudi kada negiraju zakon, da li blagodat znači da više nema potrebe za držanjem zapovesti? Kaže apostol Pavle, šta dakle, hoćemo li grešiti kad nismo pod zakonom nego smo pod blagodaću? Bože, sačuvaj. I još on kaže, kvarimo li dakle zakon verom? Bože, sačuvaj. Nego ga još utvrđujemo. U vreme apostola Pavla postojala ideja da blagodat i vera uklanjaju potrebu za držanjem zakona. Apostol Pavle je bio protiv tog mišljenja na najodlučniji mogući način i on je kazao, Bože, sačuvaj, vera treba da utvrdi Božji zakon u našem srcu, a ne da ga gazi. Mnogi ljudi kažu, ja se opravdavam verom, mene zakon ne zanima. I time pokazuju da su sa takvim stavom još uvek pod zakonom. A pod zakonom ne znači da držite zakon, nego da ste pod prokletstvom zakona. Evo da ilustrujemo to. Naprimjer, mi ne padamo pod udar zakona o ograničenju brzine sve dok ga ne prekršimo. Tek tada smo mi krivi pred njim. Onda dolazimo, kako se kaže, pod zakon. I moramo da platimo kaznu. Ako dobijemo pomilovanje od policajca i ako nas on pusti, mi više nismo pod zakonom. Posljednje što bi nam tada palo na pamet, bilo bi da ponovo jurimo nedozvoljenom brzinom. Zakon bi u tom slučaju ponovo bio na svom mestu i mi bismo ponovo
pali pod njegov udar kao i prvi put. Svi koji odbacuju dekalog i žive životom greha nisu pod blagodaću, nego su pod pravim prokletstvom. I to pokazuju životi ljudi koji tvrde da su pod blagodaću, a njihova dela pokazuju da se oni aktivno odriču Boga i Božje volje u svome životu. Dakle, blagodat, spasenje blagodaću i spasenje verom ne ukida našu dužnost pred Bogom da držimo zakon ne da bismo se spasli, nego iz zahvalnosti. Sada ćemo videti kroz još neke stihove to. Pogledajte šta kaže apostol Jakov. Ko sav zakon održi, a sagreši u jednome, kriv je za sve. Kao jedan lanac koji drži određeni teret, dovoljno je da jedna karika popusti i lanac se prekida. Dakle, ako mi odlučimo svojevoljno da kršimo jednu ili više od 10 zapovesti, mi smo odlučili da ustanemo protiv Boga. Ja često ljude pitam zbog čega veruju drugačije od pisma i ljudi često kažu meni je neki duhovni autoritet, nebitno koje denominacije prihvataju, rekao da je to tako. Ja kažem, a šta Bog kaže? Da li čitaš Božju reč? Šta Bog kaže o tome? I ljudi kažu, pa jednostavno, većina ljudi tako veruje i ja tako verujem, tako sam naučen i ne mogu drugačije. E, to je razlika između ideje verovati u Boga, u njegovo postojanje i koristiti ga kao neku amajliju u svome životu kada dođu teški trenuci i razlika između toga da Bogu verujete na reč, onako kako je On kazao, verujem Bogu na reč makar se i nebo srušilo. Ne zanima me šta kaže bilo ko od ljudi, želim da moja savest bude prožeta rečju Božijom, a ne ljudskim zapovestima i ljudskim tumačenjima. Iz kojih pobuda bi trebalo da držimo 10 zapovesti? Evo pogledajte šta Gospod Isus Hristos sam kaže. Ako imate ljubav ka meni, zapovesti moje držite. Svako ko voli Hrista sasvim prirodno žudeće, želeće da drži zapovesti. Ova tema nije ništa novo. U samom srcu 10 zapovesti stoji napisano, a ja činim milost na hiljadama onih koji meni služe i koji se mene boje i koji čuvaju zapovesti moje. To je druga zapovest. U drugoj zapovesti imate zapisano da Bog čini milost onima koji čuvaju zapovesti njegove i koji drže zapovesti njegove. Isus je znao da je poslušnost iz ljubavi u stvari služenje Bogu, pravo bogosluženje. Poslušnost koja ne dolazi iz ljubavi predstavlja pravo ropstvo. I mi vidimo to ropstvo u iskustvu fariseja s kojima Isus imao jako mnogo problema. Nažalost, neki ljudi gledajući Isusovu kritiku fariseja i farisejske samopravednosti, farisejskog legalizma i farisejskog držanja zapovesti bez ljubavi, kažu, eto, Isus je bio protiv zapovesti. Nije tako. Isus nije protiv zapovesti. Evo dokaza. Kada Isus govori na gori blagoslova zakone svoga carstva, on nije došao da promeni dekalog, nego da ga još prožme dublje i da ga još dublje otkrije njegova merila, njegove zahteve. Često danas ljudi kažu, treba držati duh zakona, ne slovo zakona, i to im je izgovor da ne drže zakon uopšte. A pogledajte šta Isus kaže. Čuli ste kako je kazano starima, ne ubi, to je dakle zapovest iz dekaloga. A ja vam kažem da će svaki koji se gnevi na brata svojega, ni za šta, da će on biti kriv sudu. Pazite, ovdje Isus ne ukida zapovest o ubistvu, nego je još produbljio i kaže nije ubistvo samo ubiti fizički, nego i gneviti se na brata u srcu. Dakle, nema ni reči o ukidanju dekaloga. Ili recimo, kaže, čuli ste kako je kazano starima, ne čini preljube. I sad on ne kaže, ja vam kažem, činite preljube. Zakon više ne važi. Ne, to je nebiblijska nauka. On kaže, ja vama kažem da svaki koji pogleda ženu sa željom, već je učinio preljubu u svome srcu. Dakle, daleko od toga da Isus odbacuje 10 zapovesti, daleko od toga da duh zakona obezvređuje poslušnost srca,
Ne, duh zakona obezbeđuje mnogo dublju i značajniju poslušnost, a to je poslušnost i srca. On je ne obezvređuje, kako to neki danas kažu. I kada govorite o zapovestima danas, ja verujem da će čak i mnogi komentari, vidjet ćete ispod ovog klipa, biti negativni, proglašavat će ovo predavanje legalizmom. Mnogi ljudi kada čuju ideju o držanju 10 zapovesti koje u skladu sa opravdanjem verom, u skladu sa blagodaću i spasenjem blagodaću, mnogi ljudi kažu ovaj je legalista, ovaj naučava da se spasavamo zakonom. Ne, dragi moji. Dakle, da li je poslušnost legalizam ili pokušaj spasenja delima, to nam najbolje mogu reći apostoli ili Isus. Pogledajte šta kaže apostol Jovan. Po tome mi poznajemo i razumemo da smo ga poznali, Isusa Hrista, ako njegove zapovesti držimo. Onaj koji govori da ga poznaje, a zapovesti njegove ne drži, lažov je i u njemu istine nema. Jednostavno, legalizam je pokušaj da mi držimo 10 zapovesti da bismo se spasli svojim sopstvenim naporima. A s druge strane, poslušnost i srca je rezultat spasenja. Ne ono čime se mi spasavamo, nego jednostavno spasenje koje smo već doživeli, koje smo već poznali u Isusu Hristu, navodi nas da iz ljubavi poslušamo Hrista. Znači, spasenje blagodaću i verom utvrđuje zakon Božji i zakon Božjih zapovesti u našim srcima, a ne da ga odbija. E sad, jedno jako bitno pitanje, i ovdje bih volio punu vašu pažnju. Mnogo puta ljudi citiraju određene izolovane tekstove iz poslanica da pokažu kako je 10 zapovesti ukinuto, naročito jedna, a to je zapovest o suboti. I to je zapovest koja jako smeta ljudima danas. Veliki rat se vodi protiv te zapovesti. I ljudi kada žele da utvrde kako je to ukinuto, izolovano citiraju na svoju pogibao, van celovitog pisma, jedan, dva ili tri teksta iz Novog Zaveta. Ja ću ih navesti koji su to tekstovi. I sada ćete vidjeti kako se izopačuje Biblija kada se ona dobro ne poznaje. Kažu ovako, u Efesima 2.15 postoji jedan tekst koji kaže: obesnažio je Isus zakon s njegovim zapovestima i odredbama, da bi stvorio mir od te dvojce, da načini sobom jednog novog čovjeka i da obojcu u jednom telu pomiri s Bogom krstom, pošto je na njemu ubio neprijateljstvo. I određeni učitelji Biblije danas, ja bih rekao lažni, kažu da je zakon ukinut na krstu, zakon 10 zapovesti, i evo ga dokaz. I onda još citiraju jedan tekst koji kaže da je Hristos na krstu izbrisao pismo uredbe koje je bilo protiv nas i to je uzeo prikovavši ga nasred na krst. Nastavak ovog teksta je: zato da vas niko ne osuđuje za jelo, piće, kakve praznike, subote ili mladine i tako dalje. I onda ljudi kažu, evo vam dokaz da je ukinut zakon 10 Božjih zapovesti i da više ne važi. Mi smo pod blagodaću. Hajde pogledajte ovaj tekst koji se često citira u Kolosanima. Kaže se ovdje da je Bog izbrisao pismo uredbe koje je bilo protiv nas, to je prikovao na krst i to je ukinuo na neki način. I ovaj tekst pogledajte. Znači, Hristos je obesnažio svojom smrću na krstu zakon s njegovim zapovestima i odredbama. I svojim telom, sobom, je ukinuo to neprijateljstvo koje je postojalo između Boga i ljudi. Šta je ovdje, recimo, apostol Pavle citirao? Da je pismo neko uredbe bilo protiv nas. To je pismo prikovano za krst. U stvari, on citira jedan tekst iz Mojsijevih knjiga. Pogledajte koji tekst. Mojsije kaže u 5. Mojsijevoj 31. poglavlju, Mojsije zapisao sve reči ovog zakona u knjigu. Dakle, ovdje se ne radi o 10 zapovesti. Ovdje se radi o nečemu što je Mojsije zapisao, dakle zakon, u knjigu, u svitak. Potom je zapovedio Levitima, koji su nosili kovčeg zaveta gospodnjeg, i rekao im je, uzmite ovu knjigu zakona, to je bio u stvari svitak u kome je bio upisan zakon, stavite pokraj kovčega, ne u kovčeg gdje su zapovesti, nego pokraj kovčega zaveta, Boga vašega, neka to, ta knjiga zakona, i gledajte šta kaže, bude svedok protiv tebe ili protiv vas.
direktno je citirao apostol Pavle u Kološanima ovaj tekst. Znači, nije 10 zapovesti bilo protiv nas, koje je napisano prstom Božjim na pločama zapovesti, kamenim pločama, koje su pohranjene u kovčeg, nego je pismo uredbe Mojsijevom rukom bilo zapisano. A šta je bilo to pismo uredbe? O čemu se tu radilo? To su bili zakoni o žrtvama, ceremonijama, praznicima, jelima, pićima, šta se kada jelo, šta se nije smelo jesti, o žrtvama kako su se prinosile. One su simbolički i svi ti rituali ukazivali na Hrista, na njegovu smrt na Golgoti. I ti zakoni su našli svoje ispunjenje Hristovom smrću na krstu. Hristos svojom smrću na krstu nije ukinuo zakon. Imamo li neki opipljiv dokaz? Sijaset tekstova u Novom i Starom Zavetu. Evo jedan od vrlo važnih i moćnih tekstova koji mogu da nam to potvrde. Kaže tekst, bila je jedna rasprava u Novozavetnoj crkvi, došli su neki lažni učitelji koji su govorili da se moramo obrezati da bismo se spasli, i onda je Pavle ukoravao te lažne učitelje koji su pozivali na sečenje, kako on kaže, i rekao je da neznabošci ne moraju da se obrezuju, da to nije uslov spasenja. I onda, kada je bila ta dvojba i neka vrsta debate u crkvi prvoj, da li treba, da li ne treba, apostol Pavle, gledajte šta kaže, obrezanje je ništa i neobrezanje je ništa, nego držanje zapovesti Božjih. Znači, obrezanje i neobrezanje nije toliko bitno, nije uopšte bitno za spasenje, ali kaže, držanje zapovesti jeste. Čak jedan tekst kaže ovako, u šestom, čini mi se, poglavlju u Galatima poslanice, a ja, Bože, sačuvaj da se ičim drugim hvalim osim krstom Gospoda Isusa Hrista, kojega radi razape se meni svet i ja svetu, kaže, ne pomaže ništa neobrezanje i obrezanje, nego nova tvar, novo stvaranje. Vidite da novo stvaranje nije u neskladu sa držanjem zapovesti. Kada nas Bog nanovo stvori, mi nismo spremni da odbacimo 10 zapovesti, nego smo spremni i osposobljeni da izvršimo Božju volju. I to, dragi moji, po obećanju Božjem. Citirao sam malo čas taj tekst, kaže, daću zakone svoje u misli njihove i na srcima njihovim napisaću ih i bit ću im Bog i oni će meni biti narod. Novi zavet je također uspostavljen na temelju poštovanja 10 zapovesti, tog večnog moralnog principa, odnosno moralnih principa. Novi zavet je utemeljen ne na ljudskoj poslušnosti, ne na legalizmu, ne na ljudskoj mogućnosti da sami sebe spasu, već na sili Božjih obećanja, da će on uzeti svoj zakon, zakon ljubavi, dekalog je zakon ljubavi, stavit će ga u naša srca i na naš um. Kad Bog to učini, mi ga onda slušamo njegovom snagom i srca punog ljubavi, ispunjavajući tako njegovo obećanje, a ne ljudsko obećanje. Šta je problem u Starom Zavetu? Nije problem u zakonu, dragi moji, ako pažljivo proučavate Bibliju. Problem je što su ljudi pod Sinajem kazali, mi ćemo držati zapovesti. I šta je Mojsije morao da uradi? Poprsko ih je krvlju da tu na licu mesta ne bi poginuli. Jer čovjek ne može da drži zakon svojom silom, niti se može spasti držanjem zakona. Mi se spasavamo krvlju jagnjetovom, Hristovim zastupanjem nas pred Ocem. Ali Hristos nam šalje Duha Svetoga koji ima za cilj da ostvari Božija obećanja. A novozavetno Božje obećanje nije ukinuću moje zakone. Ne, dragi moji. Novozavetno obećanje je daću zakon svoj na nemanjino srce. Upisaću ga ne prstom ljudskim, ne na betonske ploče, kamene ploče, nego na njegovo srce, Duhom Svetim, i on će mi služiti iz ljubavi, celim srcem će mi služiti. Voleće i mene i bližnje svoje, to ću ja učiniti. 10 zapovesti su u stvari 10 moćnih obećanja. Da li zapovesti predstavljaju teret za nas hrišćane? Sasvim suprotno Sveto pismo kaže. Pravi hrišćani vole zakon, uživaju u njemu, zakon je sreća njihova, zakon odražava Božji karakter i taj zakon, zapovesti Božje nisu teške. Kaže Božja reč, ovo je ljubav Božja, da zapovesti njegove držimo
i zapovesti njegove nisu teške, kaže Jovan Bogoslov. Međutim, mi znamo da zapovesti predstavljaju veliki problem za neke ljude. Toliki problem da počinju maltene da ih i mrze. Ne samo zapovesti, nego i one koji govore o zapovestima. I puno puta sam to doživio u svome životu. Prava mržnja prema meni od strane ljudi kad samo stanem da govorim o Božjem zakonu. Ja se čudim odakle. Veoma je jednostavno. Odakle ta mržnja? Pa mržnja je proizvod neobraćenosti. Zapovesti su teret jedino onim ljudima koji su ili nespremni da ih drže, ili onima koji pokušavaju da drže zapovesti bez Hristove sile, bez njegove prisutnosti u njihovom životu. Ima zaista ljudi koji su pokušali da drže zakon, ali svojom silom, i onda su se razbesnili i kazali su, to je nemoguće držati. Zapovesti nisu za nas je samo milost. A u stvari oni su pokušali isto ono što su pokušali Jevreji onog vremena pod Sinajem. I to je trenutak kada su prekršili Božji zavet. U starozavetno vreme postojali su ljudi koji su živjeli novozavetnu veru. Adam, Eva, Avelj, Enoh, Noje i mnogi drugi verni. Avram. Avram se nije opravdao držanjem zakona, kako neki kažu, a mi se sada opravdavamo verom. Jasno kaže Pavle, i Avram se opravdao verom pre nego što se obrezao, pre nego što je držao zakon. A svo poštovanje Božjih zakona i zapovesti, i recimo kada je ispoštovao zapovest da prinese sina, čime je Bog želeo da ga iskuša, on je samo to radio verom. Verom u ono što je već gotova stvar, a to je Božje obećanje o spasitelju koji će doći. I mi danas trebamo da poštujemo 10 zapovesti, ali ne svojom silom, ne svojom poslušnošću, nego silom Duha Svetoga. Da li će zapovest imati ikakvu ulogu na Božjem sudu? Pogledajte šta kaže mudri Solomon. Glavno u životu, svemu što si čuo, to je ovo. Boga se boj i zapovesti njegove drži, jer će svako delo Bog izneti na sud i svaku tajnu, bilo da bude dobra ili da bude zla. Dakle, dragi moji, iako se ne spasavamo zakonom, držanjem zakona, poslušnost je izraz naše ljubavi prema Hristu i našeg prihvatanja njegovog blagodatnog dara. Mnogi kažu crkva je iznad Biblije. Crkva ima moć datu od Hrista da ukida i menja po svojoj volji na šta god je Bog, navodno Bog, podstakne. Međutim, mi vidimo da zapovesti koje su promenjene, od kojih je uklonjena pažnja ljudi, te zapovesti traju još uvek. Čak u Novom Zavetu imamo ideju da je jedna od karakteristika prave Božje crkve, istinske Božje crkve, da drži zapovesti Božje i da se spasava verom Isusa Hrista. I pogledajte šta kaže tekst u Otkrivenju. U Otkrivenju vam se govori o Sotoninom napadu na Božji narod koji drži zapovesti, ali dok Sotona napada Božji zakon i Božji narod koji drži zapovesti, evo u kakvom je stanju posljednja crkva, crkva posljednjeg vremena i kako se ona odnosi prema Božjim zapovestima. Kažu u Otkrivenju, ovdje je trpljenje svetih koji drže zapovesti Božije i veru Isusa Hrista. Božja crkva posljednjeg vremena prorečena u Svetom pismu uspostavit će predivan sklad između poslušnosti Bogu i njegovim zapovestima i vere u Isusa Hrista. U celoj Bibliji uvek su Isus i zapovesti predstavljale temelj crkve, stenu na kojoj je crkva sazidana. Oni koji su spremni, koji čekaju Hrista da se ponovo vrati, oni koji su čekaoci Hristovi, koji čekaju da dođe, oni koji vole Isusa iznad svega, oni pokazuju svoju ljubav prema njemu držanjem svih njegovih zapovesti, življenjem po Božjim moralnim načelima, a ne po ljudskim izmišljotinama i ljudskim zapovestima. I hajde da malo sažmemo ovo sve što smo rekli u tri neke činjenice koje trebamo da zapamtimo iz ovog proučavanja. 10 zapovesti ukazuju na greh i tako nam govore koliko je nama potreban spasitelj. Isus je verovao u 10 zapovesti, držao ih je i propovedao, i u njegovim propovedima 10 zapovesti nisu u neskladu sa opravdanjem verom i sa spasenjem blagodaću.
I ova stvar posljednja koju smo kazali, koja je veoma bitna, prava Božja crkva bit će crkva koja drži zapovesti Božije. Dragi moji, nemojmo dozvoliti da budemo prevareni Sotoninim lažima o navodnom ukidanju Božjeg zakona, o tome da je Božja volja da nas kroz milost oslobodi od morala. Znamo ko stoji iza te navodne slobode koja vodi u nemoral. Iza te ideje stoji sam đavo. I mnogi ljudi, misleći da slušaju određene duhovne autoritete koji govore istinu, samog đavola slede jer otvoreno krše Božju reč. Bog nas sa druge strane poziva na to da verujemo u to da njegov plan spasenja ima za cilj ne da ukine 10 zapovesti, nego da nas promeni silom duha tako da i želimo iz celog srca, iz ljubavi, ali i da možemo da izvršimo Božju volju oličenu u njegovih 10 reči ljubavi, u njegovom dekalogu. I neka nam zaista Bog pomogne da budemo među onim ljudima za koje psalmista kaže: narod nanovo stvoren će slaviti i hvaliti Boga jer je Bog učinio u njima. Bog je taj koji čini u nama da hoćemo i možemo da učinimo što je njemu volja. I neka zaista Bog učini da mi budemo jedna živa poslanica, da budemo utelovljeni zakon kao što je Gospod Isus Hristos bio utelovljenih 10 zapovesti i da i mi učinimo zakon Boži svojim životom i svojom verom velikim i slavnim, a ne da ga gazimo i unižavamo kao što đavo mnoge danas navodi da to čine. I neka nam sam Bog po svome obećanju pomogne u tome. Evo, ja bih na kraju ponovo vas podsjetio na Sveto pismo koje poklanjam na mome YouTube kanalu. Ako neko želi, a nema ga, rado ću ga pokloniti. Imate dole u opisu videa mail na koji se možete javiti i vrlo rado ću vam pokloniti ovo Sveto pismo. I dragi moji, do sljedećeg susreta, do nekog novog videa, ja vas od srca pozdravljam i želim vam svako dobro od Svevišnjeg Boga.